Rasim Ljajić je na Torniku prilikom zvaničnog otvaranja letnje sezone na Zlatiboru izjavio da su prva 4 mjeseca ove godine ohrabrujuća s obzirom da i na Zlatiboru imamo povećan broj turista za 30%, a broj noćenja je porastao za 31%. Prva 4 mjeseca ove godine su ohrabrujuća s obzirom da i na Zlatiboru imamo povećan broj turista za 30%, broj noćenja je porastao za 31% i sa ovim novim sadržajima vjerujem da do kraja godine i u zimskoj sezoni naravno možemo da očekujemo ovaj trend, a samim tim da imamo i rekordnu turističku godinu kad govorimo i o broju turista i o opštim prihodima ovdje na Zlatiboru. Mi naravno također realizujemo i druge projekte sa turističkom organizacijom Užica i Čajetine. Izdvojili smo 20 miliona dinara za izgradnju kulturnog centra ovdje na Zlatiboru, dakle da novi sadržaj koji je bio potreban Zlatiboru sa ciljem povećanja, poboljšanja ukupne turističke ponude. Također smo izdvojili dodatni 13 miliona dinara za izgradnju zatvorenog bazena u dečijem odmaralištu Golija, također ovdje na Zlatiboru. Pomogli smo realizaciju nekih projekata grada Užica, zatim spomen kompleksa ovdje na Kadinjači. Sve to zajedno će ovaj deo Srbije, dakle zapadnu Srbiju i ovaj region učiniti turistički atraktivnijim nego što je to bio slučaj do sada. Prema tome činimo sve što možemo da poboljšamo pre svega turističku infrastrukturu i ostaje nam onaj drugi deo posla da radimo više na turističkoj promociji, afirmaciji svih ovih turističkih potencijala koje zapadna Srbija i sam Zlatibor u svakom slučaju imaju. Prema tome, verujem da ćemo do kraja godine uspjeti da sve ove projekte koje sam nabrojao i realizujemo, a bit ćemo svakako spremni, to ćemo sa Dejanom razgovarati, da vidimo i o nekim drugim projektima koje ovdje skijalište imaju kako bi mogli da uđemo na vreme u realizaciju i tih projekata. Potpredsjednik Vlade Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija je svečano otvorio i novi zabavni Avantura park koji se prostire na površini od 1000 kvadratnih metara, a čiju je izgradnju ministarstvo u celosti finansiralo sa oko 5 miliona dinara. Rasim Ljajić je objasnio da je izgradnja Avantura parka samo deo šireg projekta koji je ministarstvo finansiralo u iznosu od 12,5 miliona dinara, a koji uključuje i izgradnju zip lajna koji treba da bude završen do 1. oktobra ove godine.